Sada vesti za 19. oktobar. Ja sam Slobodan Stanković. Potpukovnik Vojske Srbije Igor Veselinovski, komandant 17. mehanizovanog bataljona iz Bačke Topole i Mićo Ivančević, civilno lice na službi u istoj jedinici, poginuli su u saobraćajnoj nesreći koja se jutros oko 7.45 dogodila na autoputu Subotica-Novi Sad kod petlje Feketić. Vozilom Fiat 500L koje se nalazilo na planskom zadatku upravljao je vozač profesionalni vojnik desetar Dejan Nikolovski, koji je i sam teško povređen i sa povredama opasnim po život prebačen u klinički centar Vojvodine u Novom Sadu. Saobraćaj je zbog toga bio otežan na putu kod Feketićke petlje između Malog Iđoša i Vrbasa. Do nesreće je došlo u lančanom sudaru, a na mesto udesa pored hitne pomoći izašle su i ekipe MUP-a i vojne policije. Ministarstvo spoljnih poslova se oglasilo povodom privođenja grupe od 23 državljana Srbije u slovačkom gradu Šalu, kako je navedeno na informativnom razgovoru u Medvedevu. Utvrđeno je da dve srpske državljanke ne poseduju važeće putne isprave i one su zadržane u prihvatnom centru, a svima je dat rok od 7 dana da dobrovoljno napuste Slovačku. Dvema srpskim državljankama je uručeno administrativno rešenje o zabrani boravka u Slovačkoj u trajanju od godinu dana. Ukoliko srpski državljani ne iskoriste mogućnost dobrovoljnog napuštanja Slovačke, biće pokrenut postupak readmisije shodno važećem bilateralnom protokolu, stoji u saopštenju. Preostali 21 državljanin Srbije je vraćen u grad Šala. Svi su dobili administrativno rešenje o zabrani boravka u Slovačkoj zbog posjedovanja nelegalne radne dozvole, od kojih je 20 njih tu zabranu dobilo na godinu dana, a jedna osoba na 3 godine, budući da je u postupku utvrđeno da je u prethodne 4 godine u kontinuitetu boravio u državama Šengena. Ambasada Srbije u Slovačkoj će nastaviti da prati situaciju i pruža konzularnu pomoć našim građanima u okviru svojih nadležnosti. Sutra će bogatim programom u Beogradu i na vojnom aerodromu u Batajnici biti obeleženo 73 godine oslobođenja Beograda. Na aerodromu Batajnica u podne će početi prikaz dela sposobnosti Vojske Srbije Sloboda 2017 i bit će predstavljeni MIG-ovi 29 koji su stigli iz Rusije. Ujedno će sutra biti i dan otvorenih vrata za sve građane, a svi koji žele da prisustvuju događaju treba da dođu najkasnije do 11 sati. Zbog opšte bezbednosti, saobraćaj od centra Batajnice do Nove Pazove kao i isključenje sa autoputa kod Novi Banovaca ka Batajnici biće zatvoreno za privatna vozila. Linije gradskog prevoza biće pojačane iz centra Batajnice i Nove Pazove do aerodroma. Vakcinacija protiv gripa u Pazovačkom domu zdravlja počela je i vakcina još uvek ima dovoljno. Krajem oktobra i početkom novembra je najveći pik što se tiče gripa i zato bi bilo najadekvatnije da se do polovine novembra završi sa vakcinacijom. Vakcine su stigle i raspoređene su po svim ambulantama u opštini. Najvažnije je da se zaštite hronični bolesnici, a za njih je vakcinacija besplatna, navode u domu zdravlja. Zahvaljujući mesnoj zajednici Stara Pazova u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki, kabinet informatike obnovljen je sa 4 računara. U školi postoje 2 informatička kabineta u kojima se odvijaju časovi informatike i tehničkog obrazovanja. Škola se u skladu sa mogućnostima prilagođava novim tehnološkim trendovima i teži da obezbedi po 1 radno mesto sa računarom za svakog učenika, čemu će doprineti ovi novi računari koji će omogućiti bolje uslove za rad na časovima informatike koja je od ove školske godine obavezan predmet u 5. razredu. Elektrodistribucija Stara Pazova najavila je za sutra radove na elektromreži u Starim Banovcima. Od 8:30 do 14:00 bez struje će biti stanovnici ulice Braće Trninić u delu od Starih Banovaca do Šljunkare i u delu Petrinci Brodić. I sutra nas očekuje sunčano i toplo vreme. Pravo miholsko leto. Minimalna 10, maksimalna dnevna 24 stepena. Bilo bi to sve u okviru vesti. Mi vas pozdravljamo prijatno.